وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد Poštovani gledalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dobrodošli u naš serijal Milost svjetovima u kojem govorimo o životu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U jednoj od prošlih emisija počeli smo govor o sporazumu na Hudejbiji. Pa smo kazali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zajedno sa svojih 1400 ashaba iz Medine zaputio se ka Mekki. Ali mu je pleme Kurejš se ispriječilo sa Halidovom vojskom i onemogućili su mu da uđe u Meku i da na miru obavi umru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem alternativnim putem došao je do mjesta koje se zvalo Hudejbija tada i tu je kampovao. A zatim se desilo da je pleme Kurejš poslalo nekoliko svojih izaslanika koji će pregovarati sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I upravo smo o tome govorili u našoj prošloj emisiji. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pregovorima sa ljudima koje je pleme Kurejš poslalo kod njega kazao im da on ne dolazi s namjerom da ratuje protiv njih, nego im je kazao da je njegova namjera da obavi umru i da se vrati u Medinu. Međutim, pleme Kurejš insistira na tome da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne može ući u Meku. Njihov razlog je bio taj šta će drugi Arapi kazati ako Muhammed uđe u Meku, pa su zbog toga željeli da mu spriječe ulazak u Meku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatim se odlučio da on pošalje jednog svog čovjeka koji će doći u Meku i da pregovara on u Meki sa plemenom Kurejš. Prvobitno je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da to bude Omer ibn al-Khattab. Međutim, vidjeli smo da je Omer kazao Allahu poslaniće, ja smatram da će neko drugi bolje obaviti ovaj zadatak od mene i predložio je Uthman ibn Affana. Pa je tako i bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao je Uthman ibn Affana u Meku da pregovara sa čelnicima plemena Kurejš i isto tako mu kazao da posjeti one muslimane koji su u Mekki, a koji kriju svoj islam, odnosno kojima njihove familije ne daju da učine hidžru u Medinu. Pa se Uthman ibn Affan zadržao u Mekki više od predviđenog vremena. Dakle, oni su pretpostavljali kad bi se treba otprilike vratiti Uthman ibn Affan na Hudejbiju, a vrijeme je prolazilo, Uthman ibn Affan se nije vratio na vakat. A onda su ljudi počeli da govorkaju onako kako to i biva, imajmo obzira da je tu 1400 ljudi, pa je neko od njih kazao, jeli vjerovatno su ga ubili. Pa se ta vijest, odnosno ta pretpostavka proširila među ljudima i na koncu došla i do poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je isto tako i on vidio da Uthman kasni već dugo, pozvao sve ashabe i sada će se desiti poznata prisega ili prisega Ridwan ili prisega pod drvetom koja je vezana za Hudejbiju. Naime, o čemu je riječ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem istupio je pred svoje plemenite ashabe i kazao im ako budu oni postupili loše prema Uthman ibn Affanu, odnosno ja sam poslao svog izaslanika, poslao sam ambasadora u miru da dođe u Meku i da pregovara, ako se zaista ispostavi da su oni ubili moga ambasadora, onda ćemo mi njega da osvetimo, odnosno tražim od svih prisutnih da mi daju prisegu na vjernost, odnosno da mi daju prisegu da će se boriti sa mnom i da će osvetiti Uthman ibn Affana. Naravno, svi ashabi Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam pohrli su ka poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da mu daju prisegu. O toj veličanstvenoj prisegi govori i Kur'an kada nam kaže لَقَدْ رَدِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَ. Allah je zadovoljan vjernicima koji su ti dali prisegu pod drvetom.
O čemu je riječ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio je pod jednim drvetom na Hudejbiji, a svaki čovjek ponaosob je prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rukovao se sa njim i dao mu svoju prisegu, a bilo ih je 1400 ashaba. Kada su svi ashabi došli do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kada su se svi rukovali sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem dajući mu svoju prisegu, tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio jednu gestu koja je zaista posebna, a to je uzeo je ovako svoju drugu ruku i kazao: ova ruka je ruka za Osmana ibn Affana, odnosno ovim činom i Osman ibn Affan daje svoju prisegu meni. Ovdje vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao zaista lijepo mišljenje o Osman ibn Affanu i da ga je na ovaj način posebno odlikovao i posebno počastio. Inače, ovi ashabi koji su bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su jedna od najposebnijih skupina ljudi ikad. Naime, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je njima kazao: vi ste najbolji stanovnici zemlje u ovom momentu, odnosno nema boljih ljudi od vas. Isto tako u drugom hadisu kod Muslima poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: niko od onih koji su dali prisegu pod drvetom neće ući u vatru. A ponavljam, bilo ih je 1400 ashaba. Ali ono što je veće od ovoga jeste da gospodar svjetova govori o ovoj skupini ljudi. I ne samo to, nego nam gospodar svjetova kaže: fa'alima ma fi kulubihim, a Allah je znao ono što je u njihovim srcima. Odnosno, Allah je znao ono što njihova srca kriju, a u njihovim srcima bio je čisti i čvrsti iman koji nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem i gospodar svjetova je ovdje navode i hvali. A ono što je još bitno napomenuti jeste da je Allah tebareke ve taala u suri koja je objavljena netom poslije Hudejbije kazao: innal ladina yubayi'unaka inma yubayi'un Allah yadullahi fawqa aydihim. Oni koji tebi daju prisegu, odnosno oni koji su se tebi zakleli na vjernost, doista se samom Allahu zaklinju na vjernost. Ovim je ajetom isto gospodar svjetova pohvalio ovu skupinu, a inače još nekoliko ajeta u ovoj suri, u suri Feth, upravo govori o ashabima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali ono što je najposebnije jeste upravo ova počast za Osmana ibn Affana, da je cijela ova prisega, prisega Ridwan, bila zbog Osman ibn Affana. Dakle, ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poduzeo ovu mjeru zbog čega? Zbog toga što je pretpostavio da je Osman ibn Affan možda ubijen, pa je htio da ga osvijeti, a prije toga htio je da pridobije svoje ashabe, odnosno da mu oni se zakunu na vjernost. Dakle, ovo je ta počast koja se ovdje spominje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je zastupao dakle lično. Stoga ne možemo nikako shvatiti da postoje ljudi koji osjećaju animozitet prema Osman ibn Affanu, ali nažalost taj animozitet prema ashabima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa i ovdje prema Osman ibn Affanu o kojem trenutno govorimo, nije nešto što se pojavilo odskora, nego je to nešto što seže skroz nazad, gotovo u vrijeme ashaba kod pojave prvih haridžijskih skupina, a jedan takav događaj zabilježio Imam Buhari. Naime, jedan čovjek iz Egipta, ovo je jedna skupina haridžijske ideologije, da tako kažemo, jeli, došao je na hađ i vidio je da se narod okupio oko jednog starijeg čovjeka i da ga ispituju. Pa je upitao: ko je ovaj čovjek? Pa su mu kazali: to je Abdullah ibn Omer. A onda je on prišao onako između ljudi skroz i došao do Abdullaha ibn Omera i kazao mu: o Abdullah ibn Omere, ja imam nekoliko pitanja da ti postavim. Pa mu je Abdullah ibn Omer dao izun i kazao: Bojrom, pitaj. A on je kazao: tako ti Allaha, odnosno Allahom te kunem, želim da mi daš odgovor na ova moja pitanja. Da li je istina da je Osman ibn Affan pobjegao sa bitke na Uhudu? Pa je Abdullah ibn Omer kazao: zakleo si me Allahom, kazat ću ti da. Drugo pitanje: da li je istina da Osman ibn Affan nije učestvovao u bitci na Bedru? Pa je Abdullah ibn Omer kazao: tačno je, nije bio od onih koji su bili na Bedru. A onda ga je postavio mu treće pitanje i kazao: je li istina da on nije bio prisutan onda kada se davala zakletva na vjernost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiji?
Pa je Abdullah ibn Omer kazao, tačno je, nije bio prisutan. A onda je ovaj čovjek uzviknuo glasno Allahu Akbar i okrenuo svoja leđa i krenuo. Pa ga je Abdullah ibn Omer zovnuo i kazao mu, nemoj ići dok ti ja ne dam objašnjenje na ova tvoja pitanja. Jeli, odgovore koje si dobio možda u prvi mah tebe zadovoljavaju, međutim, moram ti dati objašnjenje za ove odgovore. Što se tiče prvog tvog pitanja i toga da je Osman ibn Affan okrenuo leđa neprijatelju bici na Uhudu, gospodar svjetova je objavio ajet u svojoj plemenitoj knjizi u kojem kaže afallahu anhum, Allah je oprostio toj skupini koja je okrenula leđa neprijatelju. Pa i ja svjedočim da sam mu i ja oprostio i da su mu svi muslimani oprostili. Što se tiče drugog pitanja, a to je da Osman ibn Affan nije bio od učesnika Bedra, kažemo da li je Abdullah ibn Omer, naime poslanikova kćerka koja je bila supruga tada Osman ibn Affanu, bila je teško bolesna. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično naredio Osman ibn Affanu da ostane uz nju i da je pripazi i upravo iz tog razloga nije bio prisutan u bitci na Bedru. A što se tiče tvog trećeg pitanja da nije bio na Hudejbiji prisutan kada je bila prisega na vjernost, pa prisega na vjernost je bila zbog Osman ibn Affana u prvom, tako da kažemo da Osman ibn Affan je bio razlogom prisege na vjernost. Stoga ne možemo dakle prihvatiti ove odgovore koje je dobio ovaj čovjek i kazati, odnosno da u srcu čovjek nosi neki animozitet ili da ne kažemo možda čak i mržnju prema ashabima Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zbog svega ovoga mi kažemo da su ashabi poput zvijezda na nebu kojih mi i njih poštujemo, a ehli sunne wal džema'a, pravac kojem mi pripadamo, džemat su, prvi džemat su bili ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. I ono što je zanimljivo jeste, ako pitate Jevreje ko su najbolji ljudi u vašem umetu, oni će kazati to su oni ljudi koji su bili uz Musa, odnosno ljudi koji su bili sa Musaom. Ako pitate kršćane ko su najbolji ljudi kod vas, oni će vam kazati to su upravo učenici Isaovi ili učenici Isusovi, oni koji su bili uz Isa alejhi selam. Ali onda dođemo do ovoga da ako pitate određene ljude koji se pripisuje islamu i muslimanima ko su ljudi koji su bili uz Muhammeda, oni će vam kazati možda neke ružne riječi prema ashabima Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Zbog toga što je Hudejbija vezana za veliku skupinu ashaba i zbog toga što gospodar svjetova hvali ove ljude, naša dužnost jeste da spomenemo ove ljude po dobru, da prenesemo ono što znamo od hajra prema ovim ljudima, jer nas tome je duži gospodar svjetova i njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam. Dakle, to je ono što se tiče same prisege na vjernost. Ono što je bilo dalje, inša Allah, kada je u pitanju Hudejbija i kada je u pitanju razvoj događaja na Hudejbiji, kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam pregovarao sa posljednjim izaslanikom kojeg će poslati pleme Kureš, o svemu tome, inša Allah, detaljnije govorit ćemo nakon kratke pauze. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi, hamdan la yanfad, afdala ma yanbaghi, yuhmad, wa sallallahu ala nabina Muhammadu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Govorimo o sporazumu na Hudejbiji, odnosno o tome da je poslanik sallallahu alaihi wasallam spriječen da obavi umru i sada se nalazi na Hudejbiji sa svojim ashabima i da je on upravo od njih tražio da mu se zakunu na vjernost, pa su oni to i uradili. I kazali smo da gospodar svjetova u svojoj plemenitoj knjizi hvali ashabe koji su bili prisutni, a da je poslanik sallallahu alaihi wasallam iskazao nekoliko hadisa u kojima hvali ovu skupinu ljudi. Inače, kada govorimo o ashabima, bitno je napomenuti da mi znamo da su desetorica obradovanih džennetom posebna skupina ashaba. Zatim nam dolaze ljudi koji su učestvovali na Bedru ili poznati Bedrijuni. Njih je oko 300 nešto ashaba i ovo je upravo ta treća najveća skupina ashaba koju Kur'an hvali, ni 1400. To su ovi koji su dali prisegu poslaniku sallallahu alihi wasallam pod drvetom. A kada je u pitanju ovo drvo, dakle drvo pod kojim poslanik sallallahu alihi wasallam uzeo prisegu od ovih ashaba, Džabir ibn Abdullah, jedan od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio mladić kada se ova prisega davala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je bio od onih
koji su bili prisutni, kada je ušao u pozne godine svoga života i izgubio svoj vid, kazao je ljudima oko njega da ja vidim, odnosno da mi je vid zdrav, pokazao bih vam tačno gdje se nalazi to drvo. Inače, kada je u pitanju drvo pod kojim je bila prisega, većina ashaba se nisu mogli sjetiti o kojem je drvetu riječ. Naime, već sljedeće godine kada su ashabi dolazili na umru, oni su se razilazili oko toga koje drvo je bilo drvo pod kojim su dali prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zbog čega? Zato što je bilo više stabala drveta, tako da oni nisu bili sigurni koje je to drvo po kojem su dali prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali ono što znamo jeste da je treća generacija koja je došla nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neki od njih već su počeli na izvjestan način da svetkuju to drvo, odnosno da se okupljaju kod tog drveta, da obavljaju namaz kod tog drveta, a neki su počeli čak i da dodiruju to drvo, smatrajući time da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio i na tom mjestu i da će oni dobiti nešto od bereketa toga zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio na tom mjestu. Ono što znamo jeste da su tabiini upozoravali na ovo, odnosno ta druga generacija poslije ashaba, da niko i ne zna u stvari sa sigurnošću o kojim je drvetu riječ, ali Omer ibn al-Hattab, kada je bio halifa, do njega je doprla vijest da neki od hađija, kada prolaze tim putem, dakle gdje je bila prisega, odsjedaju kod tog i tog drveta i da tu imaju određenu vrstu rituala. Dakle, oni u tom momentu nisu vjerovatno činili ništa što je zabranjeno, nego su jednostavno posjećivali mjesto na kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo prisegu i posjećivali su drvo koje je spomenuto u Kur'anu. Dakle, gospodar svjetova ovo drvo spominje u Kur'anu i zbog toga su ovi ljudi željeli da dođu na to mjesto. Ali kada je Omer čuo da se ljudi tu okupljaju, naredio je svojim ljudima da odu i da posijeku to drvo. Iz razloga što je znao da generacije koje će doći za 100, 200 ili više godina, vjerovatno će to drvo početi da uzimaju za nešto posebno i da ga svetkuju i da na koncu možda čak i zapadnu u širk, a upravo je naša vjera čista od takvih stvari, tako da je Omer ibn al-Hattab uradio dobru stvar time što je posjekao to drvo, jer drvo kao drvo samo po sebi nema nikakvu vrijednost, nego je vrijedno ono što se tu desilo i upravo iz toga mi učimo ove pouke i poruke koje sada ispominjemo. Inače, mjesta, predmeti, njihovo svjetkovanje u našoj vjeri nema nikakvo uporište osim onih mjesta za koje Kur'an, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nam je naznačio i kazao da su to mjesta koja su sveta. Sva ostala mjesta mimo ovih mjesta koja se spominju u časnoj plemenitoj knjizi i u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona sa sobom ne nose nikakvu posebnu vrijednost. Zašto? Zato što je ova naša vjera, ona je zasnovana na jasnim dokazima, a nikada nije zasnovana na određenim emocijama. Inače, primjećujemo da ljudi obično zbog pozitivnih stvari, zbog ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, zbog emocija koji ih vežu za određene pojave ili za određene datume ili za određena mjesta, upravo zbog emocija oni rade određene stvari. Ali mi kažemo i ponavljamo, emocije nisu uporište u našoj vjeri. Odnosno, ničije emocije ne mogu se uzeti kao dokaz za bilo šta u našoj vjeri, nego se isključivo dokazi uzimaju iz Kur'ana i iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vijest o tome da su muslimani dali prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla je do Mekke, odnosno do plemena Kurejš. Kada su čuli da su ashabi dali prisegu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pleme Kurejš se uplašilo, pa su oni odmah nazad poslali Uthman ibn Affana, a činjenica je bila da ga oni nisu držali u zarobljeništvu, nego jednostavno Uthman ibn Affan je zakasnio. I sada se Uthman ibn Affan vraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiju i ashabi ga vide i kada ga vide da se on njima primiče, neki od ashaba će tada kazati: blago se Uthman ibn Affan, ako ništa, barem je on uspio da otavafi oko Kabe. Pa kada je ovo čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kazao je: ja mislim da Uthman ibn Affan to nije uradio.
odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima lijepo mišljenje o Osman ibn Affanu i kaže nam ovu rečenicu. Ja mislim da Osman ibn Affan to nije radio, kako da on tavafi, a mi još nismo jeli stigli da tavafimo. Kada je došao Osman ibn Affan među muslimane, naravno oni su ga okružili i jedan od njih ga je upitao jesi li se zasitio Kjabe, odnosno da li si tavafio. Pa mu Osman ibn Affan tada odgovara i kaže to je jako ružno što si kazao i pomislio o meni. Zar misliš da bih ja uradio tavaf dok je poslanik sallallahu alaihi wasallam ovdje među vama? Tako mi Allaha. Da sam godinu dana ostao u Mekki, ja ne bih otavafio oko Kabe sve dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne dođe i ne otavafi oko Kabe. Inače, tavaf je kruženje oko Kabe 7 puta na hadžu i na umri i tako dalje. Vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje brani Osman ibn Affana i ima lijepo mišljenje o njemu jer zna kakva je njegova čudo, odnosno kakva je njegova narav i upravo zbog toga izgovara ove riječi. Ja mislim da on to nije uradio, odnosno pretpostavljam da on nije otavafio oko Kabe. Bejheqi u svojoj knjizi Dalailu Nubuve navodi da je pleme Kurejš bilo prestrašeno kada su čuli za prisegu Redvan, dakle to je ona prisega o kojoj smo govorili pod drvetom, odnosno oni osjećaju strah od iskrenih vjernika. Tada su oni shvatili da moraju da pregovaraju sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i shvatili su da što prije moraju da sklope sporazum sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga će oni sada poslati svoju finalnu, zadnju delegaciju čovjeka koji će pregovarati s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i na koncu čovjeka koji će dogovoriti sporazum na Hudejbiji sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, nakon svega ovoga što se desilo, nakon više izaslanika koji su dolazili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa i nakon ovog Osmanovog pokušaja u Mekki da ispregovara sa njima, sada će doći jedan čovjek koji će sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem završiti pregovore, a to je Suhejl ibn Amr. Suhejl ibn Amr imao je nadimak govornik plemena Kurejš, odnosno da je on bio jedan stariji član plemena Kurejš, da je bio jedan od posebnih uglednika plemena Kurejš i da je on bio član njihovog senata, odnosno Daru Nedve. Inače, Suhejl ibn Amr, mi smo ga spominjali kada smo govorili o bitci na Bedru, bio je jedan od zarobljenika bitke na Bedru, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno lijepo tretirao i na koncu ga oslobodio. Sada upravo Suhejl ibn Amr dolazi pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Hudejbiji da pregovara sa njim. Kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, kazao je: "Kad jaa Suhejl sahula alejkum amrukum." Došao nam je Suhejl, a inače njegovo ime u arapskom jeziku dolazi od korijena koji znači nešto što je lagano, nešto što je olakšano i tako dalje. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je vidio Suhejla kazao svojim ashabima: "Došao nam je Suhejl, inshallah da će nam Allah olakšati sa njim ovu stvar i da ćemo utanačiti neki sporazum jeli na obostrano zadovoljstvo." Inače, kada je u pitanju Suhejl ibn Amr, u ovom momentu on je dakle nevjernik, mušrik, nije primio islam i kao takav dolazi iz plemena Kurejš da pregovara sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Inače, kada je bio zarobljen na Bedru, Omer ibn al-Khattab, koji je znao za njega da je on orator plemena Kurejš, dakle da je on govornik poznati, prišao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazao mu: "Allahu poslaniće, dozvoli mi da mu odsjećem jezik kako više ne bi nikad govorio protiv nas." Tada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Naša vjera nam ne dozvoljava da mučimo i sakatimo ljude, a možda će on nekada u budućnosti kazati nešto čime ćeš ti biti zadovoljan, o Omere." Dakle, vidimo da poslanik s.a.v. u prvi mah kaže Omeru, jeli, sakaćenje ljudi, njihovo mučenje nije dozvoljeno. A što se tiče Suhejl ibn Amra, danas je on naš neprijatelj, ali možda će doći vrijeme kada će on kazati nešto čime ćemo biti zadovoljni. I zaista to se i desilo. Naime, mnogo godina poslije Suhejl ibn Amr će biti od onih jedna od posljednjih skupina muslimana koji će ući u vjeru za života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, on će ostati da živi u Mekki, ali odmah kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem preseli, neki od stanovnika Medine koji su pokasno primili islam, oni će početi da govorkaju i da pokušavaju da nagovore druge ljude da napuste islam.
pa će upravo stanje da eskalira do te mjere da će oni namjesnika kojeg je postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da upravlja Mekom pokušati da ga otjeraju, da ugroze njegov život. Takvo će biti stanje u Meki, a onda će upravo Suhejl ibn Amr izaći kod Kabe pred ljude, okupiti taj narod i održat će im jedan poseban govor. Ja ću izdvojiti samo jednu rečenicu Suhejla ibn Amra iz tog njegovog govora u kojem je pokušao da ih smiri i na koncu je i uspio. Kazao im je: o stanovnici Meke, nemojte biti posljednji koji su ušli u islam, a prvi koji će iz njega izaći. Pa su se ljudi vratili na ono na čemu su i bili. Suhejl ibn Amr uspio je da ih smiri i Suhejl ibn Amr je vratio onog namjesnika kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio. U doba vladavine Omera ibn al-Hataba, Suhejl ibn Amr će zajedno sa Ebu Sufjanom iz Mekke otići u Medinu da se sastane sa Omerom ibn al-Hatabom. Pa kada dođu pred Omerovu kuću, zateći će nekoliko ashaba ispred njih kako čekaju red da ih Omer primi. A u redu ispred njih bit će Bilal al-Habeši, bit će Suhejl al-Rumi, Abdullah ibn Mes'ud. Odnosno, ovo su sve ljudi koji su nekad prije bili robovi, a sada su muslimani. Pa kada Ebu Sufjan ovo vidi, kazat će Suhejlu: ja ovo nisam nikad doživio, da mi, a on smatra sebe ili vođama i liderima i tako dalje, da mi čekamo ovdje u redu, a da bivši robovi budu ispred nas. Pa će mu tada Suhejl ibn Amr održati jednu lekciju i kazat mu: vidim da ste ljuti, ili Ebu Sufjan i oni koji su pored njega, ali ako hoćete da budete ljuti, onda budite ljuti sami na sebe. Ovi ljudi koji su sada ispred nas, njima i nama islam je ponuđen u isto vrijeme, ali su ga oni prihvatili, a mi smo ga odbili. Pa su oni otišli dobrano ispred nas, a mi smo zakasnili sa svojim islamom. Tako da ovo što oni sad stoje ispred nas, ništa je u poređenju sa onim što oni imaju od dobrih dijela u odnosu na nas. Tako da je Suhejl ibn Amr smirio ove ljude tu i pokazao svoju istinsku privrženost islamu. Inače, Suhejl ibn Amr poslije je zatražio dozvolu od Omera ibn al-Hataba da mu dozvoli da se priključi armiji muslimanskih boraca koji su tada vojevali u Šamu, i Suhejl ibn Amr će da preseli kao šehid u jednoj od bitki koje će muslimani voditi protiv Bizantinaca. Dakle, upravo je ovo čovjek koji će sada da pregovara sa poslanikom sallallahu alihi wasallam, i upravo je ovo čovjek koji će utanačiti sporazum sa Muhammedom sallallahu alihi wasallam. O tome šta je poslanik sallallahu alihi wasallam dogovorio sa Suhejl ibn Amrom i na kraju ko je bio pisar sporazuma na Hudejbiji i o tačkama koje su njih dvojica dogovorili, govorit ćemo inšallah u našoj sljedećoj emisiji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.